Indonezija. Obeležavanju male gospojine slave koalicije za Pirot u klubu Doma kulture prisustvovao je veliki broj zvanica, predstavnika crkve, direktori javnih preduzeća i institucija, predstavnici brojnih sportskih klubova, privrednici, preduzetnici i mediji. Isto tako želim koalicije da nastavi u onome obimu rada koja je i do sad radila i da u budućnosti ima velikog uspjeha, još većeg nego što je bio do sada. Hvala svima što ste došli i nadam se da ćemo se još dugo, dugo godina vidjeti. Miško Ćirić, direktor Doma kulture, predao je kolačarstvo za narednu godinu Milanu Popoviću, predsjedniku Skupštine grada Pirota.